U utorak 5. novembra u Domu zdravlja na Limanu počinje novembarski ciklus predavanja o šećernoj bolesti. Dva dana kasnije predavanja sa istom temom komplikacije šećerne bolesti biće održano i u objektu Jovan Jovanović Zmaj, a do kraja meseca biće govora i o dijabetesu i nefropatiji, bolestima oka i neuropatiji. U savjetovalištu za dijabetes pacijenti dobijaju uputstva o pravilnoj ishrani, fizičkoj aktivnosti i života uopšte, dnevnom praćenju glikemije kao i samodavanju insulina. Sva četiri novembarska predavanja u objektu na Limanu biće održavana utorkom od 17 časova i četvrtkom u objektu Jovan Jovanović Zmaj u istom terminu. Predavanja su otvorenog tipa i za njih nije potrebno zakazivanje, niti uput lekara, a korisni su i za članove porodice obolelih od dijabetesa.